Simbolično na dan državnosti 15. februara rezervne vojne starešine Nove Pazove i AP Vojvodine danas su održali svečanost u galerijskom prostoru Kulturnog centra u Novoj Pazovi. Nakon intoniranja himne školskog hora, besede i kulturnog programa, usledilo je dodeljivanje zahvalnica najzaslužnijima. Predsjedniku Radinoviću uručena su brojna priznanja, među kojima i replika bodeža vožda Karađorđa, koju je nosio za vreme prvog srpskog ustanka, a na kojoj su ugravirane reči rođeni pobednik. Je poseban dan, dan državnosti naše zemlje, ponosan na to što se ovo sve dešava na ovaj dan, a pre svega i što su ova priznanja od rezervnih vojnih starešina, od bivših oficira, od bivših vojnika koji su učestvovali u ratovima i branili našu zemlju, dokazani borci, dokazani oficiri. Naravno, malo sam uzbuđen, jer ovako priznanje dobiti od takvih ljudi zaista je na ponos. Prisutnima se obratio i general Milorad Stupar, predsjednik veterana 72. specijalne brigade, koji se prisjetio na događaj Vizija vojske 2025. koji je organizovan u Staroj Pazovi, te nakon toga uručio i specijalnu plaketu predsjedniku Radinoviću. Želim da se ispred udruženja zahvalim čovjeku koji nam je najviše pomogao oko realizacije tog završnog projekta, sa željom da se 2025. godine ponovo vidimo u Staroj Pazovi, da vidimo šta smo napravili i šta je vrhovni komandant odlučio od onoga što smo projektovali. Zahvalio se predsjedniku opštine Đorđiću Radinoviću i želim da mu uručim najveće priznanje koje može dati veterani 72. brigade, to je velika plaketa Udruženja veterana 72. brigade. Ovom događaju prisustvovali su predstavnici vojnih starešina Srbije, opštine Stara Pazova, ali i mnogobrojni članovi svih organizacija, kao i gosti iz opštine Milić iz Republike Srpske.